U vladajućim redovima u Srpskoj nema problema jer su svi okupljeni oko istih ciljeva i ideja, tvrdi lider socijalista Petar Đokić, koji je ovih dana prozvan iz redova DNS-a da podnese ostavku na mjesto ministra industrije, energetike i rudarstva Srpske. Kaže da su mediji pogrešno prenijeli izjavu lidera DNS-a Marka Pavića. Pa mislim da vi niste dobro prenijeli ono što on govorio. On nije tražio ostavku, nego je rekao da bi mogao podnijeti ostavku. To je potpuno drugačiji pristup, ja sam to trebao. Tako i shvatio, pa trebao bi, evo tako, možda, ne znam šta je, ako vi mislite da je tako, ja sam malo drugačije shvatio. Ali to nema nikakve veze, DNS nije partija koja je mene predlagala za ministra, niti mogu oni da utiču na to da li će biti ja ili bilo koji iz Srpske partije. Mi smo partneri potpuno ravnopravni, ja sam predsjednik stranke kao što je Pavić, on ima 7 narodnih poslanika, ja imam 6 narodnih poslanika u parlamentu i na taj način potpuno ravnopravno razmatramo sva pitanja. On je podsjetio da je DNS na jučerašnjoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske glasao za ono što je interes koalicije. Nezavisno to kako se ko bude ponašao, tako će biti i takva će biti naša budućnost. U ovom času ne vidim da imamo problema. Jučer smo imali sjednicu Narodne skupštine na kojoj je i DNS glasao za ono što je interes koalicije. Čak i da nije glasao, opet se ta odluka ne bi donijela, jer su ovaj put poslanici koalicije Domovina, kojima se ja zahvaljujem na razumijevanju, bili potpuno distancirani od ovog pitanja i nisu htjeli da se upliću i nisu dali doprinos da se prenese kriza u Republiku Srpsku, stanova BiH i Federacije. Sa druge strane, lider PDP-a Branislav Borenović rekao je da je posebna sjednica pokazala da je opravdana inicijativa opozicije, jer je glasanje pokazalo da ni vladajuća koalicija nema 42 poslanika. Vladajuća koalicija nema 42 poslanika. 41 poslanik je bio direktno protiv smjene vlade Republike Srpske, što vidim da je kod njih izazvalo jednu vrlo negativnu reakciju i sad će se oni vjerovati između sebe svađati ko je to, zašto i na koji način glasao. Prije nekoliko dana iz redova SNSD-a najavljena je mogućnost održavanja sastanka koalicionih partnera u Srpskoj. Tačan termin nije poznat. Lider socijalističke partije Petar Đokić kaže da neće zakazivati sastanak vladajuće koalicije u Srpskoj, kao i da ne zna kada bi on mogao biti održan.